Želimo vam dobro večer. Pratite dnevnik OSM televizije na početku pregled vijesti za petak 22. februar. Srpska pokazala stabilnost i demokratski kapacitet, istakla predsjednica Cvijanović u razgovoru sa norveškim ambasadorom u BiH. Ekonomski fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu i Republički zavod za zapošljavanje potpisali memorandum o saradnji. Srbi u Federaciji BiH se ne osjećaju sigurno, ističu predstavnici Saveza srpskih udruženja u Federaciji BiH. Vučić pozvao Srbe da ne idu u vojsku Kosova. Vašington kupuje oružje za opoziciju u Venecueli, izjavila Marija Zaharova. Sutra oblačno, iz civilne zaštite upozoravaju na jake olujne nalete vjetra. Predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović razgovarala je danas u Banja Luci sa ambasadorom Norveške u BiH Guri Rusten o političkoj situaciji u Srpskoj i BiH, evropskim integracijama i mogućnostima unapređenja saradnje u oblasti privrede. Cvijanovićeva je upoznala Rustenovu da Republika Srpska u institucionalnom smislu prednjači u odnosu na ostale nivoje vlasti u BiH, jer je prva implementirala izborne rezultate, formirala vladu i usvojila budžet i strateška dokumenta, čime je pokazala stabilnost i puni demokratski kapacitet. Predsjednica Republike Srpske razgovarala je u Banja Luci sa novoimenovanim ambasadorom Katara u BiH, Sultanom El Katerom. Kolegijum Narodne skupštine Republike Srpske utvrdio je na današnjoj sjednici da će druga redovna sjednica parlamenta biti nastavljena 5. marta, a nakon završetka druge biće održana i treća redovna sjednica sa dnevnim redom od 14 tačaka. Skupština će razmatrati nekoliko prijedloga i nacrta zakona i prijedlog rada Narodne skupštine. Vezano za program, da je pripremljeno nešto više od 90 zakonskih rješenja, preko 50 tematskih cjelina i da je to dovoljno na obim rada uz ono svakako što dolazi kao dopune rada Narodne skupštine u toku samih kalendarske godine. Naša obaveza je da taj program usvojimo do kraja prvog kvartala ove godine i to ćemo upravo završiti. Što se tiče, imamo i tri prijedloga zakona, to je prijedlog zakona o izmjeni dopunu zakona o visokom obrazovanju po hitnom postupku, zatim imamo prijedlog zakona o gradu Gradiška, kao što znate u nacrtu je ovaj zakon usvojen, i imamo prijedlog zakona o izmjeni dopunu zakona o teritorijalnoj organizaciji Republike Srpske. Jedinice lokalne samouprave, njih 27, dio su saradničke mreže koja pruža podršku investitorima. Suština programa je da se u saradnji sa lokalnim zajednicama, republičkim nivom i poslovnom zajednicom brine o poslovnim subjektima, jačaju kapaciteti lokalnih zajednica i to na način da investitori najbolje promovišu poslovni ambijent. Projekat koji se u saradnji sa Svjetskom bankom sprovodi od 2013. godine ima za cilj poboljšanje investiranja u Srpsku. Kroz ovaj projekat se investitori koji su doprinijeli svojoj lokalnoj zajednici stimulišu na reinvestiranje. Da na neki način investitore koji su investirali i one koji će doći ne ostavimo same, nego da na konkretnim primjerima na terenu vidimo šta je to što njima možemo da pomognemo da bi oni ovdje ostali i da bi na kraju krajeva proširili svoje poslovanje. To je na nivou, znači, i ministarstvo je na nivou lokalne samouprave određeni timovi koji ujedno obilazi te firme, odnosno poslovne subjekte, gdje je na licu mjesta ustanovljavaju njihove probleme, način poslovanja, a istovremeno daje im mogućnost da poboljšaju svoje poslovanje jer investiraju eventualne potrebe koje imaju u smislu povećanja produktivnosti i svega što je vezano za taj privredni subjekt. Opština koja je od početka uključena u projekat je Foča, a trenutno rade na projektu LIFE koji u najkraćem podrazumijeva ubrzanje administrativnih postupaka prilikom razvijanja nekog biznisa. Kroz taj projekat također omogućuje se lakši pristup novim investitorima ubrzanjem, znači dobijanja recimo građevinske dozvole i još vitalnih dokumenata za bilo kakvu investiciju, također i smanjenjem određenih broja taksi koje opština
ima prema tim budućim investitorima. Od 10 lokalnih zajednica, ukoliko se prvobitno počeo provoditi ovaj projekat, sada je u sistemu njih 27 i namjera je da se šire i dalje. Plan je da se u narednom periodu obiđu neki novi investitori i otklone njihovi problemi gdje je to moguće. Kao što je, na primjer, neko ima problem sa stalnim nedostatkom prestancima struje. Neko drugi ima problem u smislu nedostatka informacija na ino tržištu, pa mi onda preko naših predstavništva možemo da im pomognemo. Neki investitor traži novu lokaciju za investiranje, onda republički i lokalni nivo zajedno može da sistemski to riješi. Kroz ovaj program do sada je bilo uključeno 180 kompanija koje imaju oko 14.000 zaposlenih i uložili su više od 700 miliona maraka. Ministar za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo Republike Srpske Srđan Rajčević potpisao je danas u Banja Luci ugovore sa koordinatorima najbolje vrednovanih projekata prema konkursu za sufinansiranje naučno-istraživačkih projekata za koji je izdvojeno 1.230.000 maraka. Rajčević je rekao da će ovim sredstvima biti sufinansirana 124 projekta, i to 24 iz oblasti inženjerstva i tehnologije, 34 iz prirodnih nauka, 15 iz poljoprivrednih, 25 iz medicinskih, 19 iz društvenih i 7 iz humanističkih. Pored ovog formalnog potpisivanja ugovora koji smo imali danas, ja sam iskoristio priliku da jednočasovnom razgovoru čujem i mišljenja koordinatora ovih projekata koji smo pozvali danas i da se informišem jednostavno o stanju, dakle i na njihovim organizacionim jedinicama, u stanju na universitetima sa kojim dolaze. Konkretno jeste da se ja bavim sintezom novih materijala koji bi, čim bi dodatkom bila povećana efikasnost solarnih ćelija i njihova stabilnost. Dakle, kad imate bateriju, ako želite da duže traje, onda bi to mogli, ako rezultati budu dobri, a vjerujemo jer imamo dobre početne rezultate, onda bi ta baterija dodatku mojih aditiva, odnosno aditiva koje će razviti moj tim, trebala da traje duže. I iz ovakvih projekata, kao što će vjerojatno biti ovaj, proistekle su brojne magistarske i doktorske teze, a što je još važnije, radovi u prestižnim naučnim časopisima, čini se zasigurno, ja vjerujem, približavamo cilju, a to je da naša naučna zajednica bude prepoznatljiva u međunarodnim okvirima, jer bez ozbiljnog naučnog rada ne možemo govoriti o priznatim i prepoznatljivim univerzitetima i fakultetima. Predstavnici Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske i Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu danas su na Palama potpisali memorandum o saradnji. Svrha ovog dokumenta je realizacija aktivnosti s ciljem podizanja nivoa i kvaliteta obrazovanja i obučenosti mladih kao i njihovog zaposlenja. Potpisnici su također razgovarali o mogućnosti stvaranja poslovnog inkubatora koji bi podsticao mlade ljude da pokreću sopstvene biznise. Osim zapošljavanja, zadatak Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske je i omogućavanje obavljanja stručne prakse, istakao je direktor Zavoda Miroslav Vujčić, i dodao da će Zavod za zapošljavanje kroz projekte i fondove učestvovati u formiranju i radu poslovnog inkubatora. Mi smo generalno na nivou Univerziteta u Istočnom Sarajevu imali odličnu saradnju, ono što je bila naša obaveza prema univerzitetu, kako u Istočnom Sarajevu, Ekonomska fakulteta, tako i u Banja Luci, jeste davanje informacija oko procjene nezaposlenosti kako bi oni prilagodili svoje studijske programe iz godine u godinu. To je naša obaveza koju mi redovno izvršavamo i prema ministarstvu i prema univerzitetima javnim u Republici Srpskoj. Dekan Ekonomskog fakulteta Radomir Božić rekao je da je neophodno nastavne planove na fakultetu prilagoditi potrebama tržišta. Akcenat treba da bude na usavršavanju znanja i vještina koje će mladim ljudima omogućiti lakše zapošljavanje, rekao je dekan Božić i zahvalio Zavodu za zapošljavanje za spremnost za saradnju. Od Zavoda očekujemo povratne informacije koji su to zahtjevi koje bi naši diplomirani studenti trebalo da imaju, znanja i vještine, i u tom smislu bi prilagođavali naše programe. Dakle, želimo na bazi te povratne informacije prilagođavati kvalitet naših diplomiranih studenata. Drugo područje je pomoć našim studentima još u toku studija i onima koji su diplomirali kroz zajedničke aktivnosti da se brže i lakše zapošljavaju na različitim poslovima. Prije svega kroz razvoj vlastitih poslovnih ideja i samozapošljavanja. U tom smislu fakultet je pokrenuo jednu aktivnost koju smo nazvali studentski preduzetnički inkubator,
Potpisivanju memoranduma o saradnji prethodilo je potpisivanje prvih pristupnica za članstvo u poslovnom inkubatoru. Osim finansiranja, članovima poslovnog inkubatora bit će pružana i savjetodavna pomoć. Ekonomski fakultet prije nego je došao na ideju inkubatora meni kao bivšem studentu jako je pomogao kroz savjetovanje, pogotovo kada je reč o pravnom savjetovanju i ulozi koji je u razvoju moje firme imao kolega Damjan, a na druge načine kroz finansijsko savjetovanje, računovodstvenu podršku i ostale vidove administrativnih i drugih službi koje su svakom preduzetniku potrebne, koje prosto nije u mogućnosti sam da radi kad pokreće neki biznis. Memorandum o saradnji pružit će podršku mladima u zapošljavanju i samozapošljavanju, učešću u projektima i studentskim praksama, a poslovni inkubator će da pomaže studentima u razvoju poslovnih ideja, da ih povezuje međusobno sa poslovnom zajednicom i sa institucijama poput Zavoda za zapošljavanje, kao i sa finansijskim sektorom, ocijenjeno je prilikom potpisivanja ovog dokumenta. Rukovodstvo Filozofskog fakulteta na Palama u saradnji sa studentima ovog fakulteta organizovat će u narednom periodu niz aktivnosti s ciljem promocije ove visokoškolske ustanove među srednjoškolcima iz cijele Republike Srpske. U okviru promotivnih aktivnosti posebno se ističu dani otvorenih vrata Filozofskog fakulteta namijenjeni maturantima srednjih škola zbog upoznavanja sa studijskim programima ovog fakulteta. Glavni inicijatori pokretanja promotivnih aktivnosti među srednjoškolcima iz Republike Srpske su studenti katedre za politikologiju i međunarodne odnose Filozofskog fakulteta sa Pala. Studenti su ukazali na značaj organizovanja ovakvog vida aktivnosti da bi bio spriječen odlazak mladih i talentovanih ljudi iz Srpske. Studenti u saradnji sa profesorima mogu doći do konačnog cilja, jeste da pospješe broj upisanih studenata u sljedećem periodu. Ovom prilikom ja pozivam sve studente Filozofskog fakulteta da se uključe s nama u organizaciju i realizaciju ovoga projekta. Dan otvorenih vrata Filozofskog fakulteta koji će se održati 30. i 31. marta ove godine, gdje je planirano da po prvi put, pa vjerujem u istoriji Republike Srpske, se susretnu maturanti sa područja od Hercegovine i Trebinja, pa sve preko Sarajevsko-Romanijske regije, regije Birač, Semberije, i regije Doboj, gdje će se oni zajedno sa studentima Filozofskog fakulteta družiti, ali imati priliku da upoznaju svih 17 studijskih programa Filozofskog fakulteta. Možemo postaći na aktivizam studenata koji su već pisali Filozofski fakultet ili neki drugi fakultet na Univerzitetu u Sarajevu, te probuditi svijest o njihovoj važnosti za opstanak samog univerziteta, jer je u obrazovanju i budućnost naše države. Ukoliko nestane obrazovanja, nestaće i država. Predstavnici rukovodstva Filozofskog fakulteta na Palama podržali su sve aktivnosti koje studenti ove visokoškolske ustanove provode i pohvalili nesebičnu angažovanost i društvenu odgovornost studenata. Po prvi put ove godine studenti skoro samostalno uz podršku naravno fakulteta, logističku i svaku drugu, su preduzeli akciju za promovisanje fakulteta, a sve u cilju da se što više omladine zadrži na ovim prostorima, da ovdje studira, da ovdje ostane i da ovdje živi, a sve u cilju popravljanja demografske slike Republike Srpske. Timovi su obišli sve škole u istočnom dijelu Republike Srpske, upoznali buduće brucoše sa studijskim programima, sa uslovima studiranja, na Palama sa smještajnim kapacitetima, novim domovima itd. Međutim, sada planiramo i mnogo obimnije i značajnije aktivnosti. Sa promotivnim aktivnostima vezani za upis studenata smo krenuli početkom akademske godine, dakle u oktobru 2018. godine. Ono što nas iznenadilo u okviru tih promotivnih aktivnosti je to što veliki broj srednjoškolaca, prije svega maturanata, uopšte nije bio upoznat sa tim šta se sve može studirati na Filozofskom fakultetu. Naša dužnost je bila i smatramo da smo i društveno odgovorni, a i odgovorni kao radnici univerziteta, da upoznamo sve srednjoškolce, prije svega naravno maturante, sa svim smjerovima koje mogu studirati na Filozofskom fakultetu.
Maturanti zainteresovani za učešće u danima otvorenih vrata Filozofskog fakulteta mogu se prijaviti do 25. februara u svojim školama. Paljanski fakultet organizovat će potencijalnim studentima i posjete značajnim društvenim i kulturnim institucijama Pala, studentskom domu, kao i izlet u ski centru Ravna planina. Predstavnici Saveza srpskih udruženja u Federaciji BiH danas su u Sarajevu na konferenciji za novinare govorili o teškom položaju Srba u Federaciji BiH. Istaknuto je da Srbi u tom entitetu nisu ravnopravni ni u zapošljavanju, a nisu im ispoštovana ni prava na zastupljenost u federalnim organima vlasti. Predsjednik Saveza opštinskih udruženja izbjeglih i raseljenih Republike Srpske Ignja Cimić ukazao je na težak položaj Srba koji su odlučili da žive ili da se vrate na područje Federacije BiH i da federalne vlasti čine sve da se Srbi u Federaciji BiH osjećaju nesigurno. Migranti iz Azije i Afrike imaju daleko bolji status Federacije Bosne i Hercegovine nego Srbi. I Srbi bili zadovoljni da imaju pažnju federacije koliko imaju migranti koji su ovdje došli iz daleka. Simić je istakao da bi Srbi bili veoma zadovoljni kada bi u Federaciji BiH uživali makar 50% prava koja Bošnjaci i Hrvati imaju u Republici Srpskoj. Šta Srbi u Federaciji Bosne i Hercegovine imaju? 80% porušene imovine Srpske u Federaciji je urađeno posle rata u miru. Brojne porušene pravoslavne crkve, rušenje i zatiranje srpskih pravoslavnih grobalja, izgradnja zamija na srpskoj zemlji itd. Stalno sistematsko maltretiranje i ponižavanje malobrojnih Srba koji su ostali u toku rata i isto tako malobrojni koji su se vratili iz prognanstva u svoje stanove ili na svoja imanja, kuće, sela. Porušena čitava srpska naselja koja i danas, 24 godine posle rata, krase federaciju, kad krenemo samo od Lukavca, Smolovića, koja je sinonim stradanja srpskog naroda u federaciji, Požarnica, Tuzla, brojna ozrenska sela koja se pripadala federaciji posle Daytonskog sporazuma su porušena, opštine Maglaj, Zavidovići, Banovići, Lukavac. Od Tuzle kad krenemo preko Kaknja, Olova, srpska sela, sve je pustoš, također, i Sarajeva kad krenemo prema Konjicu, do Mostara, pa dalje do Čapljine. Sve ruševine koje su, ne trebamo postavljati pitanje, čija su naselja i kuće, to su srpska sela i srpska naselja i srpske kuće. Simić je naglasio da u Federaciji BiH nema ni jedna opština u kojoj nema porušenih srpskih naselja ili administrativnih prepreka za ostvarivanje osnovnih ljudskih prava pripadnicima srpskog naroda. Pitamo se, da li faktički zabrana povratka, eto, sve što se čini, samo što još nije istaknuta tabla da je Srbima zabranjen povratak u federaciju. Simić je pozvao institucije vlasti u Federaciji BiH i Republici Srpskoj, kao i medije, da veću pažnju usmjere ka rješavanju statusnih pitanja Srba u Federaciji BiH. Predsjednik Odbora za zaštitu prava Srba, Đorđe Radanović, izrazio je nezadovoljstvo i politikom zapošljavanja Srba u Federaciji BiH, iako je to pravo srpskom konstitutivnom narodu u Bosni i Hercegovini zagarantovano ustavima kantona, ali od rata do danas Srba nema u kantonalnim ministarstvima u procentu definisanom prema popisu stanovništva iz 1991. godine. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je na sastanku sa predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije pozvao Srbe da ne idu u vojsku Kosova i da razmisle zašto i sa kojim ciljem je formirana. Vučić je rekao da neće unaprijed najavljivati datum posjete Kosmetu u okviru kampanje Budućnost Srbije, jer se nada da će pojedini problemi u vezi sa Kosovom i Metohijom biti uskoro riješeni, ali i da ne bi stvarao probleme Srbima sa albanskim vlastima. Ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin očekuje da Crna Gora i Sjeverna Makedonija osude poziv prištinskog zvaničnika Kadrija Veselija, koji je tražio da se ujedine sa samoproglašenim Kosovom u borbi protiv Srbije, a da Evropska unija upozori, kako je rekao, zločinca da prijetnje ratom nisu dozvoljene.
Vulin kaže da nije tajna šta misli Veselji, koji je jedan od nekadašnjih komandanata terorističke OVK, ali da ga više od toga brine zašto ćute Crna Gora i Sjeverna Makedonija na ponovljeni poziv za stvaranje pakta protiv Srbije. Šta god drugi radili, građani Srbije mogu da budu spokojni. Vojska Srbije je u stanju da zaštiti svoj narod i zemlju, rekao je Vulin za Večernje novosti. Poziv Kadrija Veselija Podgorici i Skoplju da se okupe protiv Srbije je besmislen i sa stanovišta Crne Gore nikada ne može biti prihvaćen, izjavio je crnogorski premijer Duško Marković u Podgorici nakon sastanka sa Evropskim komesarom za politiku susjedstva i pregovore o proširenju Johannesom Hanom. Crna Gora nikada nije bila ni sa kim u savezu protiv nekoga, dakle ni protiv Srbije. Ne razumijem takvu poruku. Ona ne može biti prihvaćena u Crnoj Gori i sa stanovišta Crne Gore je besmislena. Evropska unija je u slučaju slovenačko-hrvatskog spora oko arbitraže o graničnom sporu propustila idealnu priliku da naglasi načelo vladavine prava, rekao je predsjednik Slovenije Borut Pahor, rezimirajući rezultate svoje dvodnevne posjete sjedištu Evropske komisije. Pahor se u Briselu sastao sa predsjednikom komisije Jean-Claude Junckerom, koji nije želio da komentariše slovenačko-hrvatski spor i ulogu komisije. Iz svijeta, Sjedinjene Američke Države prebacuju specijalne snage i vojnu tehniku ka Venezueli, saopštila je portparol Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova na redovnoj konferenciji za novinare. Vašington priprema provokaciju i to po svim pravilima vojne nauke. Amerika i NATO rade na opremanju naoružanjem opozicije u Venezueli, naglasila je Zaharova i dodala da Sjedinjene Američke Države planiraju da početkom marta predaju opoziciji oružje ukrajinske kompanije Antonov. Planove SAD da pod izgovorom isporuke humanitarne pomoći uđu na teritoriju Venezuele predstavljaju opasnu provokaciju koja može dovesti do sukoba, zaključila je Zaharova. I svijeta još nekoliko vijesti. Glavni pregovarač Evropske unije za Brexit Michel Barnier kaže da ne isključuje mogućnost odgađanja datuma izlaska Velike Britanije iz Evropske unije, mada bi ta odluka zahtijevala jednoglasnu podršku članica koje će tražiti objašnjenje za razlog i rok odgađanja. Agencija Bloomberg navodi, pozivajući se na dobro upućene izvore, da Evropska unija očekuje da će tromjesečno odgađanje zatražiti britanska premijerka Theresa May. Michel Barnier je rekao da je zabrinut više nego ranije, ali da vjeruje da još ima šanse da se postigne sporazum o Brexitu. Theresa May mora da dobije podršku većine za ovaj sporazum. To je uslov da se ide dalje, rekao je glavni pregovarač Evropske unije za Brexit. Summit Evropske unije biće održan 21. i 22. marta, nekoliko dana prije planiranog izlaska Velike Britanije iz Unije. Turske vlasti naredile su hapšenje 295 vojnika osumnjičenih za povezanost sa mrežom muslimanskog sveštenika Fethullaha Gulena, koga Ankara smatra odgovornim za pokušaj organizovanog vojnog puča 2016. godine, saopšteno je iz kancelarije državnog tužioca. U saopštenju se navodi da su među pripadnicima vojske, kojima prijeti pritvor, 3 pukovnika, 8 majora i 10 poručnika. Kancelarija državnog tužioca počela je simultanu operaciju hapšenja sinoć u 23 časa. Više od 77.000 ljudi uhapšeno je i čeka početak suđenja od jula 2016. godine, dok je više od 150.000 vojnih lica i državnih službenika otpušteno ili suspendovano. Gulen je u više navrata negirao povezanost sa pokušajem vojnog puča u Turskoj. Minski i Moskva će zajedno morati da razmišljaju o recipročnim mjerama ako Sjedinjene Američke Države rasporede rakete srednjeg i kratkog dometa u Evropi, a bit će još gore ako ih rasporede u Ukrajini, rekao je predsjednik Bjelorusije Aleksandar Lukašenko. Plašim se da će Amerikanci iskoristiti trenutak, poništiti sporazum o likvidaciji raketa srednjeg i kratkog dometa i rasporediti rakete u Evropi. To neće biti dobro ni za nas i zato treba da zajedno sa Rusijom mislimo o recipročnim mjerama. To ne možemo izbjeći. Zato je moj odgovor jasan. Ja sam kategorički protiv raskida sporazuma o raketama, rekao je Lukašenko u Vojnoj akademiji Bjelorusije.
Iz kulture, u kulturnom centru Pale sinoć je odigrana kabare predstava pod nazivom Kafana Blues u izvođenju studentskog pozorišta Pale i hora Filozofskog fakulteta Pale. Prisutni su uživali u kolažu muzičkih dijela Đorđa Balaševića, bolera Josipe Lisac i pjesničkih dijela Brane Petrovića, Vladislava Petkovića Disa i Jorgea Luisa Borgesa. Kabare Kafana Blues premijerno izvođen 2014. godine, a ovo je prvi put da u izvođenju kabarea studentsko pozorište sarađuje sa horom Filozofskog fakulteta Pale. Pa, paradoks vezan za naše pozorište je da smo mi svugdje, sem ovdje. Najmanje izvođenja imamo ovdje. Uglavnom idemo po festivalima, učestvovali smo na dosta festivala u Bosni i Hercegovini i Srbiji i mogu reći da smo u zadnjih 3-4 godine stavili sebe na mapu kao jedna od najboljih amaterskih pozorišta u Republici, što je rekao i Goran Jokić iz Banja Luke, čovjek koji je profesionalni glumac koji zna o čemu priča. Mogu reći da stvarno dosta nastupamo, volio bih da možemo više da nastupamo ovdje, ali uzevši obzir neke okolnosti to jednostavno nije izvodivo. Horsko izvođenje hitova koji su dominirali našom scenom prije 30 i 40 godina pozitivno će iznenaditi paljansku publiku, rekla Jelena Čamur, dirigent hora Filozofskog fakulteta Pale, istakavši odličnu saradnju sa studentskim pozorištem. Reminiscencija večeras na sceni u Palama, ovaj put u horskom izvođenju, dosta netipično. Neko bi rekao, wow, to je nemoguće, u pitanju su kantautori, ali ja mislim da ću večeras pokazati to i jeste moguće. Biće zanimljivo, potpuno druga koncepcija, horska koncepcija. Sigurna sam da uši naše publike možda nisu navikle na to, ali sam sigurna da će biti zanimljivo. Posebno zbog izvanrednog izvođenja naših glumaca i mislim da ćete se to sve stopiti u jednu predivnu sliku, onako da ćete ploviti. Možda se neko od vas sjeti tih vremena prije 35 godina. Učesnik programa kabarea Kafana Blues, gitarista Miloš Malović, istakao je da je uloženo mnogo zajedničkog rada i truda da bi muzička podloga predstave bila dovedena na zadovoljavajući nivo. Što se tiče nas i ovoga muzičkog dijela programa, mi nastupamo kao pratnja horu Filozofskog fakulteta Pale. Predstavit ćemo se sa nekih 8 pjesama, to je neki repertoar, pa nazovimo neki jazz, folk jazz repertoar, koji je i prikladan ovakvom jednom događaju, odnosno koji je prirodan ovoj predstavi koja se izvodi večeras. Studentsko pozorište Pale uskoro počinje rad na novoj predstavi namijenjenoj za pozorišne festivale. Studentsko pozorište Pale osnovano je 2012. godine i do sada na svom repertuaru imaju 12 predstava koje su izvodili na raznim festivalima i osvojili brojne nagrade. Pjevač narodne muzike Šaban Šaulić, koji je prije 5 dana nastradao u saobraćajnoj nesreći u Njemačkoj, sahranjen je danas u Aleji zaslužnih građana na Beogradskom Novom groblju. Šaban je sahranjen uz zvuke pjesme Ne plači dušo, koju je posvetio svojoj supruzi Gordani. Pjesmu je na harmonici svirao Aleksandar Sofronijević. Jedno od najvećih imena narodne muzike na vječni počinak ispratilo je oko 5000 ljudi. Prethodno je u Skupštini grada održana komemoracija na kojoj su se od tragično preminulog pjevača oprostili porodica, prijatelji i kolege. Kada je u nedjelju odjeknula kao bomba vest da si tragično nastradao, ništa više nije bilo isto. Zavladala je neverica. Naš narod, naši ljudi tuguju u celom svetu. Pesme si dovodio do savršenstva, samo si ti to mogao. Zato što si jedini, jedinstven i neponovljiv. Bio si dobar, pošten, skroman čovjek, jer i sam nisi znao koliko si veliki. Republiku Srpsku će u naredna 2 dana zahvatiti mjestimični jaki olujni naleti vjetra i osjetan pad temperature, saopšteno je iz Republičke uprave civilne zaštite. Na sjeveru Srpske očekuju se udari sjevernog vjetra do 40 km na čas. Udari vjetra u Sarajevsko-Romanijskoj regiji i u Hercegovini mogu biti jači od 65 km na čas, a u pojedinim momentima i do 90 km na čas.
Republička uprava civilne zaštite skreće pažnju građanima, kolektivima i nadležnim službama da aktivnosti i obaveze usklade sa najavljenom meteorološkom prognozom. Ovom informacijom završavamo dnevnik. Hvala za pažnju i ugodno večer. Srpska pokazala stabilnost i demokratski kapacitet, istakla predsjednica Cvijanović u razgovoru sa norveškim ambasadorom u BiH. Ekonomski fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu i Republički zavod za zapošljavanje potpisali memorandum o saradnji. Srbi u Federaciji BiH se ne osjećaju sigurno, ističu predstavnici Saveza srpskih udruženja u Federaciji BiH. Vučić pozvao Srbe da ne idu u vojsku Kosova. Vašington kupuje oružje za opoziciju u Venecueli, izjavila Marija Zaharova. Sutra oblačno, iz civilne zaštite upozoravaju na jake olujne nalete vjetra.